Cilj manifestacije Dani polja strnih žita je upoznavanje sa trenutnom situacijom na terenu, novim sortama semenskih kuća i stručnim savetima. Prema rečima savetodavca poljoprivredne savetodavne stručne službe iz Pirota Srđana Vidanovića, na oglednom polju su zasađene sorte četiri semenske kuće Instituta za ratarstvo iz Novog Sada, Agromarketa, Agrosave i Delta Agre. Zbog obilnih padavina primećen je razvoj bolesti liste i biće potrebno da se uradi zaštita od korova i zaštita od štetočina. Imamo jako velike količine padavina ove godine, 650 litra od januara na ovamo, to je neki prosek na godišnjem nivou. I na jednom delu parcela je ležala voda i tako reći došlo do zagušenja mladih biljaka pšenice u januara, u februaru mjesecu. tako da imamo i razvoj bolesti. Ali ne ide sve kako treba, ali mi smo duži da pokažemo i kad ide onako idealno, a i vidite posljednjih godina jako puno se govori o bolestima lista na strnim žitima, pa mora da se uradi i tretiranje. Direktor Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Pirot Goran Popović ističe da se dani poljastrnih žita decenijama unazad održavaju na oglednom polju sa ciljem da se proizvođače upoznaju sa sortimanom semenskih kuća i da razmene iskustva. Ovakve prilike su zgodne da proizvođači mogu da vide kako izgledaju te nove sorte ove, pšenica, ječma, ovsa, da se upoznaju i da konkretno pitaju promotere oko mogućnosti nabavke semena, oko prinosa, oko tehnologije i tehnike gajanja i tako dalje. Tako da dan i polja su prava prilika za razmenu iskustava između promotera i proizvodjača semena, poljoprivrednih proizvodjača i savjetodavaca i stručne službe i prilike da se okupimo i da zajedno razgovaramo svi ovaj na, na tu temu. Nenad Jovanović je ratar iz pirotskog sela Obrenovac. Ratarstvom se bavi dugi niz godina. Kaže da je bilo gorih, ali je znatno boljih godina za strna žita. Žitarice su dobre. Ja sam posejao oko 3 hektara jem ječem, 3 hektara ovo, o, ž, pšenicu, je pšenicu i ostalo oko 15 hektara ja obrađujem. 15 grla stoku, simentalo sam. Novica Đorđević iz Semenske kuće Agromarket ističe da je saradnja sa poljoprivrednom stručnom službom iz Pirota veoma dobra. Naša kompanija je svima vama prepoznatljiva po širokom portfoliju proizvoda, pre svega pesticida, brenda Villagera, brenda vodotopivih džubreva Fitofert i od skoro da kažemo imamo i u prodaji semena. O, ovde konkretno u ogledu imamo semena pšenice a, francuske kompanije Kosad, tri sorte, sobred, solindo i sostin i seme KVS kompanije a, sorta Farnere. Vremenski uslovi pogoduju ozimom ječmu. Savetodavci poljoprivredne stručne službe očekuju prinos od oko 7 tona po hektaru. Danasnjoj manifestaciji prisustvovali su predstavnici poljoprivredne stručne službe, semenskih kuća i poljoprivredni proizvodjači. U nadi da će biti dobrog prinosa, razmenjivali su iskustva i razgovarali o potencijalnoj saradnji.